Marko Sladić s otoka Krka jedan je od 20 sudionika dvodnevne edukacije za organizatore turističkih sadržaja u prirodi. Prijavio sam se iz razloga kako bi naučio prvenstveno od ovih stručnih ljudi iz HGSS-a nešto više, a nakon toga da dobijem taj vrijedni certifikat koji mi može koristiti već sutra kod zaposlenja ili otvaranja nečeg svojeg. Edukaciju organiziraju Hrvatska gospodarska komora i Hrvatska gorska služba spašavanja. Odnosi se zapravo na provedbu aktivnosti aktivnog i pustolovnog turizma. Prolaskom ove edukacije koja traje dva dana, na kraju drugog dana slijedi ispit. Dakle, svi polaznici postaju nositelji licence za provedbu aktivnosti aktivnog poslovnog turizma. Radi se o zakonskoj obvezi. Sukladno zakonu o pružanju usluga turizma iz 2018. godine, odnosno 2019. kad je stupio na snagu, sve osobe koje se bave aktivnim poslovnim turizmom, pružaju tu uslugu, moraju proći ovu licencu. Dakle, moraju proći ovu edukaciju, bez toga se time ne mogu baviti. Turizam se sve više razvija i odavno nije samo sunce i more. Edukacija pokriva različite oblike aktivnog i pustolovnog turizma. Ovog trenutka ima preko 23 aktivnosti koje se definiraju kao aktivni pustolovni turizam. To su vam dakle biciklizam, planinarenje, svi oblici planinarenja, sportsko penjanje, dakle u raznim varijantama, svi sportovi na vodi, dakle jahanje, speleologija, dakle sve aktivnosti koje se inače provode na način da, da je njihovo težište zapravo u prirodi na otvorenom prostoru. Edukacija između ostalog obuhvaća predavanja i sigurnog vođenja grupe na izlete i ture, procjene situacije, organizacija akcije zbrinjavanja i spašavanja te postupak prve pomoći, a interes je uvijek velik.